Dragi prijatelji i gospoda, htio svih da pozdravim. Nama je čast da smo dobili prava da organizujemo Evropsko prvenstvo za senjorki, za žene. Ovo je već druga, stvari treća, treći put kad smo dobili pravo organizacije Evropsko prvenstvo, ali dva puta smo imali organizacije prvenstva za mladi i onda ove godine smo dobili da organizujemo prvenstvo za seniori. To je ozbiljno takmičenje koje u programu i olimpijskom programu i u programu pripreme svih reprezentacija Evrope. I opet ću da kažem da nama je čast da to organizujemo i ja se nadam da ćemo to napraviti na najvisokom nivou i da ćemo sve od sebe da bi su svi naši gosti, svi reprezentacije, svi člani njihovih reprezentacije, tehnički delegati su bili maksimalno uvaženi i maksimalno su bili zadovoljni kvalitetom organizacije i ja se nadam i uspjehom svojih reprezentacija. Zahvaljujem puno svima koji su nam pomogli u ovom poslu, a to prva opština Budva koji uvijek nam pomaš i zbog koje nas uvijek podržava i u radu i organizaciji sportskih dešavanja i također Ministarstvo sporta Crne Gore, turistički, organizaciju Budva, morsko dobro Budva i još naši privatni sponzori, biznesmene koji su isto nam pomogli zato što takva organizacija, takva takmičenja zahtjevala dosta i troškova i snagi i kvaliteta rada.